259 autobusa, koliko trenutno broji gradsko saobraćajno preduzeće, obezbeđuje dobar i funkcionalan prevoz u Novom Sadu i prema prigradskim naseljima, kažu u ovom preduzeću. U cilju što bolje usluge, kako kažu, i u protekloj godini bilo je 3 nabavke novih autobusa. U toku godina dana smo tri nabavke autobusa, od kojih je prva već bila u aprilu, kada je na ulici Novog Sada izašlo 5 solo Ikar busovih autobusa. Nekoliko mjeseci kasnije, odnosno julu, sa zemljskom firmom Ikarbus potpisan je ugovor o nabavci još 6 solo autobusa, dok je u septembru također sa zemljskom firmom Ikarbus potpisan ugovor za nabavku još 5 solo autobusa. Svi autobusi su na dizel, niskopodni i klimatizovani, naglasila je Jaković. U cilju poboljšanja usluge ovo preduzeće dobilo je i od Skupštine grada dozvolu da kupi još 10 zglobnih autobusa na leasing iz sopstvenih sredstava. Procenjena vrednost nabavke 10 zglobnih autobusa je 270 miliona dinara. I ti zglobni autobusi su potrebni za grad kakav je Novi Sad, kako bi se bolje i funkcionalnije mogao organizovati prevoz. Jaković je podsjetila i da je ovo preduzeće u toku prošle godine rekarosiralo 10 zglobnih autobusa, a ove godine započeli su i rekarosiranje u sopstvenoj izvedbi i na taj način, kako kaže, postigli značajne uštede.